vjerovatno mislite na mog kolegu koji se bavi marketingom, bavi se saniranjem sistema za grijanje i hlađenje, bavi se olucima koji su zazidani, sprečavanjem da padnu cijevi koje su stare više decenija. Da posao za više ljudi u Narodnoj biblioteci Radosav Ljumović obavlja samo jedan čovjek, saradnik u marketingu, direktorica Slavica Ilinčić saopštila je nedavno pred odbornicima glavnog grada. I tada i danas opozicija to oštro kritikuje. Mislim da nije tužno, da bi zaista bilo smiješno, jer je nevjerovatno da jedan čovjek može raditi sve te poslove. Postavlja se pitanje ko je, kako i na koji način odobrio nekome da se bavi poslovima za koje nije kvalifikovan. Saradnik oko koga se digla prašina i na samoj sjednici, ali i na društvenim mrežama je, kako nam je potvrdila Ilinčić, Dejan Cvijanović. Kaže i da je njena izjava pogrešno interpretirana. Ja uopšte nisam tako saopštila na sjednici Skupštine glavnog grada. Objasnila sam da je u pitanju čovjek koji je dobio zaduženje da komunicira sa agencijama i službama u okviru glavnog grada koje se bave tim problemima. Na snimku se jasno vidi šta je gospođa Ilinčić kazala. Nije kazala da on se bavi komuniciranjem, već da se bavi direktno tim stvarima, čak i na nekoliko naših upita. Čak nam kazala da je on nekoliko puta bio i na pružanju medicinske pomoći zbog nervoze, koliko posla ima. Kontaktirali smo i Cvijanović, koji nije želio pred kamere, ali potvrđuje riječi direktorice i objašnjava da se bavi isključivo poslovima koji su predviđeni aktom o sistematizaciji. Učestvuje u kreiranju novih idejnih rješenja za reklamni materijal, u pripremi reklamnog materijala, sastavlja i šalje zanimljive i dinamične tekstove za postove na društvenim mrežama, sarađuje sa medijima u... Iako je donedavno radio po ugovoru o djelu, Cvijanović je nedavno dobio ugovor na neodređeno vrijeme. Zaposlen je na osnovu oglasa, a procedura je, kaže Ilinčić, obavljena u skladu sa zakonom. Dodaje i da ima potrebnu stručnu spremu, a to je završena srednja škola. U odnosu na dobijene ugovore i u odnosu na ono što je gospođa Ilinčić iznijela u Skupštini glavnog grada, ja za sada mogu najaviti da ću o svemu tome informisati inspekciju rada. Jer, ponavljam, ne može neko bez licence obavljati veoma zahtjevne i ozbiljne poslove. A uprava biblioteke smatra da se iza tih ozbiljnih poslova krije mnogo naslijeđenih problema sa kojima se suočavaju. Ilinčić zaključuje da tome treba posvetiti veću pažnju, a nekako kaže tendencioznoj interpretaciji njene izjave, koja je, podsjećamo, javno izrečena u lokalnom parlamentu.